Danas tokom nominacija došlo je do sukoba Marka Đedovića i Filipa Cara, kada je Marko izneo da ima glasovne poruke u kojima se pominju krivične prijave protiv Cara. Tada su pomenuli i pljačkanje banaka, ali i iznude novca kao i navodna ubistva. Toliko si se pokazao da imaš 5 krivičnih prijava iz prošle veze, a ja imam glasovne poruke. Ja za svaku krivičnu prijavu nisam kriv, ti jako dobro znaš. Sve to je bilo pobijeno na sudu, pravdao se Car. Zbog čega si pobegao iz zadruge? Upitao je Marko. Za još vesti o zadrugarima pratite kanal Centar dešavanja.